da smo na strani istine koja osuđuje svaki oblik terorizma i zlodjela koji su počinjeni nad civilnim stanovništvom grada Halepa i cijele Sirije uopšte, od strane režimske vladavine Bašara el-Asada i njegovih pomagača. Koristim priliku da se zahvalim još jednom svim prisutnima, kao i organizatorima ovog skupa podrške humanitarnom udruženju Hedija sa koordinatorima Paša Alihođić i Emina Kablar. Zatim suorganizatoru udruženja Solidarnost sa predstavnikom Mirsadom Bajramovićem. Vrijedi spomenuti i dva organizatora koji su dali veliki svoj doprinos u organizaciji ovog skupa, a to su Amar Šišić i Halil Heco. Zahvaljujemo se i muftiji Zeničkom, doktoru Dautoviću, na pozivanju vjernika da podrže sirijski narod putem džumanske hudbe. Wassalamu ala rasulina wa nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hvala neizmjerna uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanu na svim njegovim nimetima i blagodatima. I neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na sve njegove ashabe kao i nas koji inša Allah slijedimo put dini Islama do dana sudnjeg. Poštovana braćo, uvažene sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ja bih vas prije svega pozvao da nakon zahvale uzvišenom Allahu Đelešanu i salavata i salama na poslanika ali i selam pogledate ove strašne slike i prizore koje emituju se na displeju koji nam pokazuju šta i na koji način režim u Siriji radi od svog vlastitog naroda. Masovna ubistva, masovni progoni, masovna silovanja, masovne operacije djece bez anestezije, masovna silovanja naših sestara, majki, danas se dešavaju i vrše u Siriji, u svim gradovima Sirije, pogotovo u gradu Halepu koji se nalazi u veoma teškoj situaciji. Kao što je rekao Hafiz prije mene, na neki način mi smo najpozvaniji da podignemo svoj glas i kažemo stop nasilju, stop ubijanju, stop genocidu, stop ubijanju naše braće muslimana u Halepu, stop genocidu, istrebljenju i svemu onome što ne priliči jednom insanu, da ne kažem ne priliči da hajvan hajvan uradi nešto tako ko što ovi nemuslimani, pazite, nemuslimani, oni se kriju pod nazivom i kažu muslimani. Ne, oni nisu muslimani, jer musliman ne radi muslimanu drugo što oni radi. Sirija je uvijek bila blisko vezana za naše područje i za Balkan. Čak historijski podaci govore da su prvi misionari, prvi daje koji su donijeli islam na ovo područje upravo bili iz Šama, upravo bili iz Sirije, čak preciznije kažu iz oblasti Kuvejkira, odnosno doline u kojoj se nalazi grad Halep. I to je dodatni motiv da se mi organizujemo i pomognemo tom narodu na način na koji možemo. Draga braćo i poštovane sestre, kada je Ibrahim alejhi selam bačen u vatru, sve životinje su pokušale na neki način Allahovim ilhanom, nadahnućem da tu vatru gase. Između ostalog bio je jedan mali mrav, pa su se ostale životinje smijale i govorile šta ćeš ti bolan uraditi, a on odgovara nek se barem zna na čijoj smo strani. Mi danas pokazujemo na čijoj smo strani, da smo na strani pravde, da smo na strani naše braće u Halepu, da smo na strani šehida Halepa, ako nam oni na halale kućemo, draga braće, kućemo. Kada je Zeinul Abidin bin Ali
predsjednik bivši Tunisa, pao nakon arapskog proljeća i revolucije. Tadašnji predsjednik Hosni Mubarak u Egiptu je rekao: neće to se desiti u Egiptu. Pa se desilo sa njim ono što se desilo sa Zejnul Abidinom. Pa je onda Gaddafi u Libiji rekao: neće se ovo desiti meni, Libija nije Egipat. Pa se i njemu desilo ono što se desilo Mubaraku. Danas Bešar misli da se njemu neće desiti ono što se desilo hodnicima. Hoće i tekako. Hoće i tekako. Grad Halep nalazi se u veoma teškoj situaciji. Bilo je mnoštvo situacija kroz povijest u kojima je Halep bio. U 13. stoljeću grad Halep je pokosio jedan ogromni zemljotres koji je odnio 230.000 žrtava. I ponovo je grad Halep izgrađen još ljepši i još bolji. Pa je Halep preživio i tatarsku, mongolsku najezdu, porušen, ponovo je izrastao još ljepši i bolji. Halep će preživjeti i Bešara. Preživjet će i njega. I bit će još bolji i ljepši i napredniji, ali na sramotu svima onima koji šute i vide šta se dešava sa našom braćom i ne podižu svoj glas. Na sramotu cijelog svijeta. Srami se svijete koji nisi naučio šta je Srebrenica, šta je Topašica, šta je Ruanda, šta je Mijanmar. Sve si to vidio i nisi naučio i dopustio da se Halep desi. Srami se svijete. Kako će sutra kada nevina sirijska djevojčica bude ustala iz mezara i kazala: bi eji zembin kutile, zašto si ubijena? Zbog čega sam ubijena? Šta ćeš reći? O, sramoto, sramotni svijet. Ja s ovog mjesta, mi Bošnjaci, Bosanci, Hercegovci, svjedočimo našu privrženost sirijskom narodu. Privrženost pravdi, slobodi i svim onim načelima kojima nas uči din islam. Ja Rabbi, sačuvaj naš narod u Halepu. Smiluj se građanima šehidima Halepa. Ja Rabbi, pomozi sve one koji čine da Allahova riječ bude gornja, a oni koji su uznevjerovali u Allaha i bore se protiv Allahove riječi da bude donja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.